Policija je u toku noći nastavila potragu za 12-godišnjom Monikom Karimanović, čiji je nestanak policiji prijavljen u petak popodne. Ministarstvo unutrašnjih poslova objavilo je sinoć video snimak skrovišta u Orešcu kod Knjaževca, za koje se smatra da je osumnjičeni Ninoslav Jovanović koristio da sakrije otetu devojčicu iz Niša, Moniku Karimanović, prenosi Tanjug. U potragu su, pored policajaca iz Niša i Zaječara, uključeni i pripadnici žandarmerije, ekipe sa psima tragačima, koriste se i termovizijske kamere. Građani Srbije u oktobru su u proseku zaradili 55.065 dinara ili nešto više od 468 evra. To je za 2,4% više nego mesec dana ranije, podaci su Republičkog zavoda za statistiku. Zvanično zaposleni u radnom odnosu zaradili su oko 19.000 dinara više od onih koji zarade primaju van radnog odnosa. Najniži prosek statistika je ubeležila u pripremanju i posluživanju hrane 32.223 dinara, koju stotinu više zaradili su u ličnim uslužnim delatnostima 32.694 dinara. Beže im jedva angažovani u popravci računara i predmeta za ličnu upotrebu 33.082 dinara. Na jučerašnjoj sednici Skupštine grada Zaječara usvojena je treća izmena i dopuna budžeta grada za ovu godinu, kojim je budžet umanjen za 209.818.000 dinara. Ukupna planirana sredstva su 2.941.682.000 dinara. Usvojene su izmene ostalih i odluke o boravišnoj taksi, izradi plana detaljne regulacije bloka između ulice Generala Gambete, Krske, Pana Đukića i bulevara Zorana Đinđića. Izglasana je odluka o izradi lokalnog akcionog plana za unapređivanje položaja žena i rodne ravnopravnosti i zbog isteka mandata razrešena je direktorka ustanove Oblutak Ana Petković, koja će do izbora novog direktora biti vršilac dužnosti direktora ustanove za dnevni boravak dece i omladine ometene u razvoju. Regionalna privredna komora Zaječarskog i Borskog okruga i grad Zaječar i ove godine organizuju novogodišnji bazar, manifestaciju posvećenu gastronomiji, umetnosti i tradicionalnim proizvodima. Na štandovima će svoje ponude predstaviti proizvođači lekovitog bilja, voća, povrća, cveća, piva, vina, rakije, meda, mlečnih proizvoda, mesa, peciva, specijaliteta i đakonija, autentičnih rukotvorina, starih zanata i drugi. Radno vreme bazara je danas i sutra do 20 sati, a u subotu 28. decembra biće otvoren od 9 do 15 časova. Zimski raspust za učenike u centralnoj Srbiji podeljen je u dva dela. Prvi deo je od 30. decembra do 7. januara, drugi od 1. do 17. februara 2020. Time zimski raspust obuhvata i dan državnosti 15. februar, pa drugo polugodište počinje u utorak 18. februara. Prolećni raspust trajaće od 11. do 20. aprila. Za učenike u Vojvodini počinje dan ranije zbog Uskrsa po gregorijanskom kalendaru. Intenzitet saobraćaja u Srbiji je umeren, vanrednih zastoja i prekida nema, a vozače će pratiti promenljive vremenske prilike, mokri kolovozi i otežani uslovi za vožnju. Nema zastoja ni prekida saobraćaja na autoputevima, kao i na putevima prvog i drugog prioriteta u višim i nižim predelima, saopštio je Automoto Savez Srbije. U Zaječaru danas oblačno vreme, moguća je slaba kiša, najviša dnevna temperatura 7 stepeni.